Crna Gora i Herceg-Novi još nisu prepoznali kakve bi finansijske efekte mogli imati podržavajući i promovišući kamperski turizam. Na sinoć završenom Kotorskom ljetnjem festivalu učestvovalo 30 karnevalskih grupa iz Boke, regiona i Evrope. Holivudska ikona Dita Fontiz među prvim je gostima novootvorenog hotela Regent u Porto Montenegru. Kotorani su i ove godine bili dobri domaćini svima koji su htjeli uživati u maškarama, muzici i plesu. Velikom, bogatom karnevalskom povorkom sinoć je završen 13. internacionalni ljetni kotorski karneval. Brojne kotorane i goste na rivi koreografijom je pozdravilo 10 karnevalskih grupa iz Boke i gostujuće iz Italije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Protekla 3 dana imali smo zanimljiv program, evo večeras i kruna večeri, 13. internacionalni ljetni karneval se završio. Bilo je ukupno 21 grupa karnevalska. Drago mi je što je bilo dosta grupa iz regiona, iz Italije, i na neki način večeras se grad Kotor napunio i mogu slobodno reći, poslije ovih kišnih, murnih dana, malo je oživnula atmosfera. Za pripremu karnevalske maske je potrebno dosta truda i novca, ali kako jedan od učesnika kaže, kušti su gušti. Najmlađi u karnevalskoj povorci imao je svega nekoliko mjeseci, ali to ga nije spriječilo da uživa u veseloj manifestaciji. Odlični, odlični, i bilo je baš zanimljivih maski. Lijepo je bilo. Bilo je baš odlično. Nije se pravila probleme, slikali smo se, bilo je u redu. Nemojte, molim vas, najbolje kao i uvijek. Bilo je odlično, najbolje na svijetu karneval. It's my first time here and I love it, it's been so much fun. It's amazing, we love it, we love it. Uvertiru za veselu karnevalsku noć napravili su Ana Rucner i gradska muzika. Za nama su znači 3 karnevalska dana, od podizanja zastave, od onog obraćanja kapa karnevala, svim prisutnima, koncert Ane Rucner, koncert Kupanje sa Korčule, Igara bez granica i naravno ove večerašnje predivne večeri ovoga karnevala koji, eto, bez imalo suvišnih riječi mogu da kažem da ovo kotorski karneval, i siguran da sam da su svi uživali i da su vidjeli predivne kreacije, predivne karnevalske grupe, ne samo iz Kotora već i iz regiona. I mislim da su ispunile sva očekivanja nas organizatora, a mislim i svih onih koji su bili večeras u Strasu i koji su uživali noćas u Kotoru. Predstavnik borda evropskih karnevalskih gradova Aleksandar Cicimov uručio zlatne medalje za uspješan karneval predsjedniku udruženja Fešta Vasiliju Bajroviću i direktoru turističke organizacije Kotor Mirzi Krciću. Cicimov je pohvalio ovogodišnji karneval uz podsjećanje da je Kotor član Evropske asocijacije karnevalskih gradova. Ja sam prisutan na kotorskom karnevalu već 10 godina. Znači, prvi put sam došao ovdje 2003. godine kao organizator strumičkog karnevala. Ja već 25 godina organiziram strumički karneval. Ove godine sam prvi put kao član borda FEK-a, koji sam u međuvremenu postao, i mogu da analiziram kotorski karneval sa obe distance, i kao organizator karnevala i kao član borda. Mi u FEK-u smo ponosni što Kotor ide velikim korakom napred i što ostao veran porodici FEK-a. Ove godine mislim da je karneval bio u najboljem izdanju od onog što sam ja video. Bilo je nekoliko fantastičnih grupa, posebno su oduševili Italijani moje grupe iz Strumice i mislim ona velika grupa tančeri, domaća grupa Kotorana, ona devojke koje su tantra, koja je ovdje bila malo prije prisutna. Mislim da mi u FEK-u možemo biti ponosni što ovdje u Crnoj Gori imamo takvog karnevala. Nakon karnevalske povorke, fešta se nastavila na Trgu od oružja uz muziku grupe Amadeus iz Dubrovnika i veselje do ranih jutarnjih sati. Organizator ljetnje karnevala je nevladina organizacija Fešta iz Kotora pod pokroviteljstvom opštine Kotor, Ministarstva turizma i lokalne turističke organizacije.
Na Crnogorskoj rivijeri boravi sve manje kampera, a Herceg-Novi im uglavnom služi kao usputna stanica. Tako su u grad stigli i Tosik i Zofija iz Poljske. Na put su krenuli autostopom, pa tokom putovanja prednost daju smještaju u kampu. Također smo kampovali u Bosni i u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je mnogo skuplje. And in Croatia it was much expensive, much more expensive than here. Yes. Sve ostalo je vrlo slično. Dok u svijetu raste interesovanje za kamping turizam, broj kampova u Crnoj Gori se smanjuje. Na teritoriji Herceg-novske opštine registrovana su dva, u Zelenici i Bijeloj. Pa koliko ima autokampova u Crnoj Gori, to vam ne mogu kazati, jer turistička organizacija Crne Gore nije izdala ni jedan kamping vodič za područje Crne Gore. Pojedini gradovi kao što je Herceg-Novi, Budva i ne znam, gore na Žabljaku i tako dalje, oni izdaju lokalne prospekte o kampovima. Međutim, jedinstveni prospekt za cijelu Crnogoru ne postoji. Na sajmovima turizma jedno od najčešćih pitanja je pitanje kakvi su kampovi, koji su kampovi u Crnogori. Nažalost, o tome odgovora nema. Ovakav vid turističke ponude je sve aktuelni na sjeveru države gdje stranci dolaze zbog još uvijek netaknute prirode. U Herceg-Novom kažu ugođaj kvari buka, ali nedostatak pješčanih plaža i mjesta za odmor u prirodi. Primijetio sam da je destinacija kampera Dubrovnik ili Budva i jednostavno preskaču Herceg-Novi. Poneko od ovih koji su recimo na biciklima, oni svrate jer njima je daleko da od ujutro do uveče dođe do Dubrovnika, oni svrate. Prema tome, vrlo malo gostiju ima koji se zadržavaju, jednostavno prenoće i već idu dalje. Vlasnici kampa još uvijek nisu bili domaćini turistima iz Crne Gore. Srbije i Bosne su imali redovne goste, međutim danas je Herceg-Novi van interesne sfere kampera iz balkanskih zemalja. Najčešće idu prema Budvi. U šatorima u Zelenici najčešće borave stranci, Poljaci i Francuzi. Došli smo ovdje na odmor. Izabrali smo ovo mjesto jer smo dosta čuli o Crnoj Gori. Ovaj kamp je lijep. Montenegro. And this camp is very nice. Kamp u Zelenici je prvi kamp u Crnoj Gori koji je od 1966. u registru ADAC-a, najvećeg autokluba u Europi. Kampera je ranije bilo puno više, pa se od vlasnika mogu čuti zanimljive priče o ljudima koji su tu boravili. Mogu reći jedan slučaj da recimo ulazi u kamp jedna kola, mrtvačka kola, recimo sa krstom, sa zamagljenim staklima i tako dalje, i ljudi se u kampu snebili šta je to trebali pomoć, šta se to dogodilo. Međutim, čovjek jednostavno otvara kabinu od kola i unutra uređen apartman. Danas su kamperi imućni ljudi koji su spremni da za kamp kućicu izdvoje preko 100.000 eura, koji puno troše u van pansionu, ali se odlučuju za kampovanje zbog mira i uživanja u prirodi. Crna Gora još nije prepoznala kakve bi financijske efekte mogla imati podržavajući i promovišući ovaj vid turizma za čiji razvoj postoje prirodni uslovi. Organizovanje skupštine stanara najbolji način da zgrada sa više stanova funkcioniše i koristi prednosti koje se pružaju pravnim licima. Međutim, u Herceg-novskoj opštini od 500 zgrada njih 130 ima organizovanu skupštinu. Problem predstavljaju vikend stanovi, a da bi se formirala skupština stanara, neophodna je saglasnost većine ili 50% stanara. Rijetko ko želi da se prihvati te odgovorne funkcije. Jer organi stambene zgrade su dužni da vode računa o redu u stambenoj zgradi, dakle o održavanju čistoće, o ispravnom funkcionisanju liftova, o problemima sa vodom, sa kanalizacijom. Naravno, tu je plaćanje onih mjesečnih obaveza koje imaju svi stanari radi funkcionisanja zgrade i to se izbjegava. Iz Sekretarijata za stambeno-komunalne poslove opštine Herceg-Novi tvrde da su samo 3 inspektora za stanovanje kontrolisali organizovanje skupštine stanara u Crnoj Gori. Po novom zakonu, odnosno po novim izmenama i dopunama, ta vrsta nadzora je prebačena na našu komunalnu policiju, dakle komunalnu policiju opštine Herceg-Novi. Tako da komunalna policija je sada dužna da vrši kontrolu da li u zgradama postoje organi upravljanja, da li se plaćaju mjesečne te naknade koje svi treba da plaćaju i tako dalje. Kolike su kazne ukoliko nema skupštine stanara ovdje? Kazne su od 500 do 2000 eura. Dosadašnje iskustva pokazuju da, nažalost, jedino visoke novčane kazne mogu natjerati stanare da što prije organizuju skupštine koje su im i zakonska obaveza.
Jugopetrol AD Kotor pokazao je izuzetan osjećaj za one kojima je potrebna pažnja i pomoć i finansirao boravak za 20 štićenika doma mladosti iz Bijele od 12 do 14 godina i dva vaspitača u ljetnjem kampu na Halkidikiju od 3. do 14. augusta. Djeca iz doma mladost u kampu će imati priliku da se druže sa vršnjacima iz svih krajeva svijeta. Zamjenica direktora doma mladost Bijela Slavica Ilić rekla je da organizacijom odlaska i boravka djece u kamp Jugopetrol AD pokazuje dugogodišnji primjer društveno odgovor poslovanja kojim treba da budu vođene i druge kompanije u Crnoj Gori. Izvršni direktor Jugopetrola Ioannis Gerulanos izrazio je veliko zadovoljstvo što ova djeca imaju priliku da dožive jedinstveno životno iskustvo odlaskom u ljetnji kamp na Halkidiki. Nalazi se na sjevernom dijelu Grčke i predstavlja jednu od najpoznatijih ljetnih odmarališta. Obavezan dio filmskog festivala u Herceg Novom su susreti novinara sa akterima i gostima ove manifestacije. Danas, povodom sinoćne projekcije filma Darka Lungulova, spomenik Michaelu Jacksonu. Kralj popa Michael Jackson je reditelju predstavljao odličnu platformu za konflikt, kao neko koji je bio idol milionima ljudi širom planete. Od sinoć su u Herceg Novom počeli i festivalski segmenti koji pokrivaju područja filmskih pobjednika, studentskih filmova i dokumentarni program. U okviru glavnog programa večeras će na Kanli Kuli biti prikazano ostvarenje Mine Đukić, Neposlušni i van konkurencije dobitnik Grand Prix Kanskog festivala, film Čudesa. Kraljica burleske Edita Von Tees prisustvovala je licitaciji njenog portreta napravljenog od kristala. Ovo je dijelo beogradske multimedijalne umjetnice Milene Zevu. U organizaciji njujorške agencije The Duke licitacija i događaj pod nazivom Kraljevski koktel održani su sinoć u Library Baru Regent Hotela. Portret izrađen od više od 13.000 svarovskih kristala prodat je na aukciji, a trećina prihoda bit će uplaćena u humanitarne svrhe u saradnji sa Fondacijom Petrović Njegoš u cilju očuvanja i promocije crnogorskog identiteta, kulture i tradicije. Dijelo je svoje vrsta nomašta Mari de Lampickoj, umjetnici Art Deco stila iz 30. godina prošlog vijeka i njenom autoportretu Tamara u zelenom Bugatiju. Milena Zevo je međunarodna priznata umjetnica porijeklom iz Srbije. Ona stvara unikatne radove koji su urađeni u specijalnoj tehnici koju razvija godinama. Iako je već primio prve goste, svečano otvaranje hotela Regent bit će organizovano 27. augusta. U okviru tradicionalne književne manifestacije Pjesnička kalimera koju po 22. put organizuje Udruženje umjetnika i intelektualaca Art Klub iz Ulcinja, večeras u 21 sat na Trgu Robova u Ulcinju održat će se autorsko veče posvećeno poznatom crnogorskom piscu Mirašu Martinoviću. Moderator večeri će biti Ćazi Muja, prevodilac sa crnogorskog na albanski, koji je preveo Martinovićevu knjigu Posljednji Eshilov dan, koja će uskoro biti objavljena na albanskom jeziku u izdanju izdavačke kuće Onufri iz Tirane. U akciji prikupljanja knjiga za djecu i odrasli u okviru projekta Mala biblioteka na otvorenom Kotor, nevladina organizacija Naša akcija u saradnji sa Kulturnim centrom Nikola Đurković za javne biblioteke u gradu prikupila 304 knjige, 94 časopisa i 7 stripova. Projekat ima za cilj postavljanje dva ormana sa knjigama na javnim površinama koje funkcionišu po principu za svaku uzetu knjigu ostavi jednu svoju. Jedan orman je postavljen u atriumu kulturnog centra, dok će lokacija za drugi orman biti objavljena uskoro. Na zadovoljstvo i uz učešće velikog broja građana akcija je završila veoma uspješno, a prva mala biblioteka na otvorenom već je u funkciji u kulturnom centru, pa je zainteresovani građani već mogu koristiti. A ako se donacije ovim tempom nastave, postoji mogućnost otvaranja više ovakvih punktova na teritoriji opštine Kotor. Festival crnogorskog muzičkog nasljeđa Muzika ljeta. Tradicionalna je manifestacija koja se organizuje već 9 godina za redom i realizuje se tokom čitavog ljeta, podrazumijeva gostovanja folklornih ansambala, solista i kvalitetnih klapa sa područja čitavog Primorja. Na otvorenim prostorima Petrovca i Budve ovog augusta svoje stvaralaštvo predstavit će gitarski duo Nikčević Bulatović, klapa Incanto, Svetlana Rajičković i Grlice, klapa Škuribanda, kulturno-umjetnička društva Jedinstvo, Steva Mitroljubiša i Njegoš i klapa Castel Nuovo. Muzika ljeta 2014. srijedom u Petrovcu, četvrtkom u Starom gradu na Trgu pjesnika u Budvi, održavat će se sve do 18. septembra. Svi programi počinju u 21 sat. Koncert po nazivom Kantar bit će održan večeras u crkvi Presvete Bogorodice na Prčanju u 21 sat. Festivalski orkestar Kotor Arta nastupit će prvi put ove godine, a njime će dirigovati Jesus Medina iz Meksika.
Kao solista nastupit će venecuelanski trubač Francisco Pacho Flores, koji je nedavno objavio i svoj prvi kompakt disk upravo pod nazivom Cantar. Festivalski orkestar izvršće i serenadu za gudače opus 11 Daga Virena, kao i poznatu jednostavnu simfoniju Benjamina Britna. Mladi vaterpolisti Crne Gore startovali su ubjedljivom pobjedom na šampionatu svijeta u Istanbulu. Mlade Ajkule lako su izašle na kraj sa vršnjacima iz Argentine, a konačan rezultat bio je 17-3. Najviše golova na meču, jedan više od čitave reprezentacije Argentine, postigao je Pješivac. Dobar je bio i Ukropina sa 3, a Đurđić, Četković i Saveljić postigli su po 2. U našoj grupi Japan je savladao Iran 12-3, Srbija je ostvarila najubjedljiviju pobjedu protiv Perua rezultatom 32-1. Rusija je bila bolja od Italije 9-7, a Hrvatska od Kanade 12-7. Crna Gora u drugom kolu s jutra igra protiv selekcije Japana.